Trebinjska policija pronašla je 15,2 kg droge Skank kod 30-godišnjeg Dragana Gačića iz Bileće, koji je nakon uhićenja predan nadležnom okružnom tužiteljstvu. Droga je u 15 paketa bila skrivena u tapacirungu automobila Golf, a njezina tržišna vrijednost je oko 60 000 maraka, kazao je načelnik Centra javne bezbjednosti Trebinje Goran Zubac.